Jutros su ruske snage napale više gradova Ukrajine iz svih pravaca, raketama raznih tipova, posebno iz Crnog mora i Kaspijskog regiona, prenosi Interfax Ukrajina. U jutrašnjim napadima na Ukrajinu potrebljene su rakete X-101, X-555, Kalibar i Iskander, kao i sistemi S-300 i višecevne bacače raketa Tornado S, saopštila je komanda vazduhoplovstva oružanih snaga Ukrajine. Ukrajinski premijer Denis Šmigal rekao je da je 11 infrastrukturnih objekata u 8 regija i u glavnom gradu Kijevu oštećeno. Nemački konzulat u Kijevu pogođen je u napadu. Kako navodi Bild, pogođeno je odeljenje za vize nemačkog konzulata. Pošto su se ruske snage raketirale nekoliko ukrajinskih gradova, oglasilo se i Rusko ministarstvo odbrane. Naime, to ministarstvo objavilo je snimak na kom se vidi kako se sa ruskog ratnog broda ispaljuje raketa koja je, kako tvrdi, bila usmerena na ukrajinske infrastrukturne objekte. Podsjetimo, rano jutros objavljeno je da je gađan Kijev, kao i da u tom napadu ima poginulih i ranjenih. Odmah nakon toga upalile su se sirene u skoro svim većim gradovima Ukrajine, koje su oglasile vazdušnu opasnost. Pogođeni su brojni infrastrukturni objekti, a konačan broj stradalih za sada nije utvrđen. Međunarodni Crveni krst saopštio je danas da obustavlja operacije u Ukrajini zbog sigurnosnih razloga. Oglasio se i ruski predsjednik koji je rekao da je reč o munjevitom odgovoru Rusije na terorističke napade Ukrajine na rusku teritoriju, od kojih je i napad na Krimski most. Izvršena su 3 teroristička napada na teritoriju Rusije. Bilo je i pokušaja dizanja turskog toka u vazduh, rekao je Putin, nakon te sednice obraćajući se novinarima. Dodaje da će u slučaju daljih pokušaja organizovanja terorističkih napada na teritoriju Rusije odgovor biti žestok i u skladu sa nivom pretnje. U jeku žestokih napada na Ukrajinu, predsjednik Rusije Vladimir Putin sastao se sa članovima Saveta bezbednosti. Tog sastanka bio usredsređen na mobilizaciju do 300.000 novih vojnika, najavljenu prošlog meseca. Putin je poručio da je Rusija izvela masivni udarac, ali da će biti još gore ako Ukrajina nastavi sa udarima. Zbog toga su svi zapadni mediji naveli da su današnji raketni napadi na ukrajinske gradove, pa i samu prestonicu, osveta Putina. On je rekao da će sledeći put reakcija njegove zemlje biti još veća ukoliko se napadi na teritoriju Rusije nastave. Moldavija je pozvala na hitan razgovor ruskog ambasadora, jer su 3 rakete ispaljene sa Crnog mora preletile njen vazdušni prostor. Jasno je da je jedan pravac napada došao sa strane ruske crnomorske flote.